Cilj konferencije je okupljanje svih poklonika kvaliteta sa područja regiona radi sticanja novih znanja, prezentacije stanja u organizacijama, institucijama i razmene informacija i iskustava, kaže magistar Milan Radovanović, predsjednik regionalne privredne komore u Zrenjaninu. Sistem kvaliteta 2000, 14.000, 21.000, HCCP i ostali praktično su nastavak sistema 9001 i 14. Prema tome, definitivno svi aktivni ili aktuelni činioci od privrede, društva, nadgradnje su na zadanoj temi. Prema tome, upravo je kvalitet pokreta za kvalitet, tako da kažem, to što u ovoj oblasti moraju da se prepoznaju, da se i edukuju i kroz sistem urede, ne samo privreda i proizvodnja, nego i nadgradnja, mediji, kadrovi i ostalo. I današnja konferencija, broj uvodničara i oni koji prezentiraju svoje projekte će sigurno sam potvrditi da treba ovu aktivnost da nastavimo. Želja ove konferencije je da se predstave organizacije, lokalne samouprave, institucije, udruženja, pojedinci koji svojim aktivnostima daju doprinos u unapređenju kvaliteta, ekologije, bezbednosti i zdravlja na radu i da se unaprede procesi koji direktno ili indirektno utiču na kvalitet. Ono što ćemo danas predstaviti na ovoj konferenciji jesu aktivnosti Direkcije za mer i dragocene metale na harmonizaciji metrološkog sistema Republike Srbije. Imamo obavezu da preuzmemo bitne direktive Evropske unije koje se odnose na oblast metrologije. To su prvenstveno direktive koje se odnose na merila, zatim direktiva koja se odnosi na vage sa neautomatskim funkcionisanjem i direktive koje se odnose na prethodno upakovane proizvode. Moj glavni zadatak vidim tako da ljudima koji su u ovoj branši dosta dugo ukažem možda na neke zablude kojima smo robovali svih ove godine, neke pravce razvoja u budućnosti. Republika Srbija je uvek jako veliku pažnju poklanjala kvalitetu. Efekti svih uloženih napora mislim da nisu, da ne odgovaraju onim što mi možemo i što moramo dostići, pre svega ako mislimo da kvalitetom svojih proizvoda i usluga izađemo u Evropu. U sali iza mene na 14. konferenciji kvaliteta pod nazivom Kvalitet svi zajedno organizacije regionalne privredne komore Zrenjanin, razmatrani su evropski sistemi kvaliteta u okviru pokreta za kvalitet od strane čak 40 uvodničara koji se bave ovom problematikom u svojim preduzećima.